Povećava se broj zaraženih koronavirusom u Bosni i Hercegovini, zabilježena 3 smrtna slučaja. U četvrtak odluka federalne vlade za raspodjelu novca od MMF-a kantonima. Pretres IPE u vladi Unsko-sanskog kantona, uhapšen savjetnik premijera. Raspisan javni poziv za turističke vaučere u Republici Srpskoj. Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Srđan Krstić, pratite regionalni dnevnik. U Bosni i Hercegovini je danas potvrđeno ukupno 38 novo zaraženih koronavirusom. Zabilježena su i 3 smrtna slučaja u Sanskom mostu, Živinicama i u Travniku. U federaciji su za 24 časa zabilježena 24 slučaja zaraze. O epidemiološkoj situaciji izvještava Amela Pokvić. Radi se o muškarcima starije životne dobi, jedan iz Živinice koji je preminuo na Univerzitetsko-kliničkom centru u Tuzli, a drugi iz Sanskog mosta koji je preminuo u kućnoj izolaciji. Obojica su imala teška oboljenja. U Federaciji Bosne i Hercegovine u protekla 24 sata, dakle 24 nova slučaja zaraze koronavirusom. Osim Tuzlanskog kantona koji ima najveći broj zaraženih, tu je i Tešanj sa 12 novih potvrđenih slučajeva i jedan slučaj u Cazinu. Ukupan broj oboljelih od početka pandemije u Bosni i Hercegovini je već prešao brojku od 3000, oporavljenih je više od 2100, a preminulih 166 osoba. Dakle, na vratima bi mogao biti novi val koronavirusa. Kada je riječ o ekonomskim posljedicama, premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić kazao je da ukoliko dođe do novog vala koronavirusa, da neće doći do blokade privrednih subjekata s obzirom na to da su građani pokazali da su disciplinovani. Više slušamo u njegovoj izjavi. Ako bude drugi val, sasvim sigurno naše mjere neće biti restriktivne jer se stanovništvo, da kažem, na naše opće zadovoljstvo, da kažem, pridržavalo svih mjera, sad postoji ta individualna odgovornost koja nam uveliko pomaže da ne idemo sa skroz restriktivnim mjerama. Krizni štab Federacije Bosne i Hercegovine donio je i nove mjere kojima se naređuje da krizni štabovi kantonalnih ministarstava zdravstva revidiraju svoje krizne planove u skladu sa usložnjavanjem epidemiološke situacije. A iz Federalnog ministarstva zdravstva upozoravaju da opuštanja ne treba biti i da se poštuju mjere koje su na snazi. Hvala, Mila. Muškarac iz Živinica, kako ste mogli čuti, srednjih godina, koji je bio pozitivan na koronavirus, preminuo je u Univerzitetskom kliničkom centru u Tuzli. Ministar zdravstva navodi da je riječ o osobi koja nije istovremeno imala više bolesti za razliku od onih koji su ranije preminuli. U ovom kantonu u posljednja 24 časa registrovano je 14 novih slučajeva. Iz kriznog štaba ističu da će uvođenje daljnjih mjera zavisiti od razvoja epidemiološke situacije. Podsjećaju da je u proteklim danima bilo više pozitivnih osoba koje su došle iz inostranstva u našu zemlju. Upućen je i apel za odgađanje maturskih večeri. Van svakog smisla i van svake pameti je, barem po meni, evo, govorim sa aspekta da sam ja roditelj, ja svoje dijete sigurno ne bih pustila na proslavu maturske večeri. Barem ne u ovom periodu, ne vidim problem da se to odgodi na nekih 15 do 20 dana, čisto dok nam se epidemiološka situacija malkice smiri. Molim građane da izbjegavaju rukovanje. Ako se rukovali, neka onda odmah peru ruke. Molim građane, gdje god bili, da drže distancu od metar i pol do dva od druge osobe. Ako bi svaki građanin držao distancu od metar i pol do dva, ne bismo imali pozitivnih slučajeva. U Republici Srpskoj je u posljednja 24 časa koronavirus potvrđen kod 14 osoba nakon testiranja 154 osobe. Povećanje broja oboljelih zabilježeno je u nekoliko opština, među kojima su Zvornik, Modriča i Kostajnica. Nadležni ističu da preventivne mjere daju najbolje rezultate u borbi protiv virusa korona. Upućen je apel firmama koje zapošljavaju veliki broj radnika da primjenjuju sve epidemiološke mjere da bi rizik od širenja zaraze bio sveden na minimum.
Mjere lične higijene i lične zaštitne opreme u smislu nošenja maski kada smo u zatvorenom prostoru, također institut je preporučio na dobrovoljnoj bazi da se nose maske i kada se osobe nalaze vani, odnosno u prirodi ili van zatvorenih prostora, ono što je jako bitno također fizičko distanciranje. To je jedna od mjera koja se pokazala do sad kao, da tako kažemo, najefektivnija i ono što još uvijek insistiramo i što ćemo dalje insistirati, znači pored lične higijene, dezinfekcija, lična dezinfekcija i dezinfekcija prostora, odnosno prostora gdje živimo i boravimo. Mi lično epidemiolozi bi voljeli da su ove brojke u vezi sa novooboljelim ipak malo manje, jer zahtijevaju od nas svakako dalji oprez. Razvijanjem epidemije svi znate da smo mi nekako učili o svim osobinama virusa i dan danas ima puno nepoznanica. Međutim, ono što smo definitivno naučili jeste da preventivne mjere daju najbolje rezultate. Danas je održan sastanak kriznog štaba u opštini Bratunac zbog prvog slučaja zaraze u ovoj opštini. Da li će biti pojačane mjere u vanrednim situacijama, znaće se nakon 22. juna. Prvi slučaj koronavirusa potvrđen je u Bratuncu juče, a riječ je o starijem muškarcu koji je sa suprugom prevezen u bolnicu Zvornik. Iz Doma zdravlja Bratunac kažu da su preduzete sve epidemiološke mjere i da su istraženi eventualni kontakti koji su došli u dodir sa prvo zaraženim, a kojih je trenutno 13. Ovo je drugi slučaj zaraze koronavirusom na području Bratunca i Srebrenice. Na današnjem štabu je bila i glavna tema kako ćemo dalje nastaviti za preduzimanje mjera i da očekujemo i u narednom periodu zbog slobode i kretanja da će sigurno biti pojavljivanja takvih slučajeva, da bi imali što manje posljedice. Komunalna policija u saradnji sa policijom iz Bratunca vršiće kontrolu lica koja dobiju rješenja o kućnoj izolaciji. Testova naš dom zdravlja ima sasvim dovoljno da sva lica, znači i iz doma zdravlja, iz reda građana koja i pored ove epidemije, ako treba da putuju negdje, mogu biti testirana, tako da u narednom periodu sve aktivnosti će teći kao i do sada. Prema nalogu tužilaštva Unsko-sanskog kantona, službenici Državne agencije za istrage i zaštitu pretresli su dio kancelarije i jedan radni sto u zgradi vlade Unsko-sanskog kantona. Uz izuzimanje nekoliko registratora u kojima se nalazi dokumentacija, uhapšen je i Mirsa Topčagić, savjetnik premijera Mustafe Ružnića. Hapšenje je povezano sa akcijom Pero koja je u novembru 2019. godine provedena na području Unsko-sanskog kantona. O čemu se detaljno radi i šta je predmet istrage, mi nismo upoznati jer je nama kazao svim ostalim uposlenima da bez ikakvog problema nastavimo sa svojim radom i mi smo nesmetano radili. Osumnjičenom se stavlja na teret da je u maju ove godine, koristeći svoj službeni uticaj i položaj, posredovao, odnosno pokušao uticati na ministra obrazovanja Unsko-sanskog kantona da pokrene prekršajni postupak protiv Hadžbašić Admira i Centra za obrazovanje odraslih Vita Plus, odnosno da ih prekršajno kazni za njihov prethodni nezakonit rad. U okviru operativne akcije Kristal na području Bijeljine, koja se provodi sa ciljem razbijanja operativne kriminalne grupe, policija je uhapsila 12 osoba. Pripadnici MUP-a Republike Srpske izvršili su i pretrese na 10 lokacija. U toku je kriminalistička obrada uhapšenih osoba. Aktivnosti ove akcije provode se pod nadzorom Okružnog javnog tužilaštva Bijeljina. Akcija će biti nastavljena i u narednom periodu. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu u Sarajevu uhapsili su jednu osobu zbog osnova sumnje da je počinila krivično djelo javno podsticanje na terorističke aktivnosti. Postupajući po naredbi Suda Bosne i Hercegovine, policijski službenici SIPE pretresli su stambene prostorije koje koristi osumnjičeni i tom prilikom otkrili i privremeno oduzeli predmete koje će da posluže kao dokaz u daljem krivičnom postupku. SIPA će u zakonskom roku tužilaštvu Bosne i Hercegovine dostaviti odgovarajući izvještaj. Preduzeće Balkan Global izvršilo je povrat 2 miliona maraka sredstava Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske nakon što je raskinut ugovor o kupovini pokretne bolnice u Republici Srpskoj. Preostalo je da Balkan Global institutu vrati još 2,2 miliona jer nisu ispunili obaveze u vezi sa dopremanjem pokretne bolnice. Štab za vanredne situacije Republike Srpske 29. maja je dao saglasnost za raskidanje ugovora vezanog za nabavku pokretne bolnice jer dobavljač preduzeće Balkan Global nije ispunilo svoje obaveze.
Delegacija vlade Federacije Bosne i Hercegovine, koju je predvodio premijer Fadil Novalić, posjetila je Zeničko-Dobojski kanton. Na sastanku sa predstavnicima vlasti u ovom kantonu razgovarano je o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji sa posebnim akcentom na posljedice pandemije koronavirusa na privredu Zeničko-Dobojskog kantona. Do kraja sedmice trebala bi biti raspodijeljena i kreditna sredstva MMF-a kantonima. Ovom kantonu će biti doznačeno oko 31,8 miliona maraka. Osim sa predstavnicima vlasti, delegacija federalne vlade sastala se u Zenici sa predstavnicima elektroprivrede i zeničkog rudnika Mrkog uglja, gdje je razgovarano o aktuelnom stanju u tom rudniku i mogućnostima restrukturisanja ovoga, ali i ostalih rudnika koji posluju u koncernu elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Istovremeno smo rekli da na određen način je privilegiran ovaj Zedo kanton zbog investicija koje, evo, ni u koroni, u ovom vremenu nisu stale. A to je izgradnja ovog koridora 5C, jer su tamo sredstva davno ugovorena, čak šta više malo smo frustrirani, ne možemo više trošiti zbog problema koji su se pojavili u gradnji ovdje na Zeničkoj zaobilaznici. Ja se nadam da ova financijska sredstva koja dolaze kroz kreditni aranžman MMF-a će značajno stabilizovati likvidnost budžeta Zeničko-Dobojskog kantona, ali i osigurati financijska sredstva za javne radove, jer, kako kažem, bez javnih radova i cirkulacije novca nema priče. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Staša Košarac razgovarao je sa ambasadorom Turske u Bosni i Hercegovini Haldunom Kočom o saradnji u oblasti trgovine i izvozu mesa iz Bosne i Hercegovine u Tursku. Zbog umanjenog unutrašnjeg konzuma izvoza mesa povećana je akumulacija domaće proizvodnje, rekao je ministar Košarac. Zatražio je od ambasadora Koča da otvorena kvota od 3000 tona bude povećana minimalno za dodatnih 2000 tona mesa za 2020. godinu, čime bi otvorena kvota bila 5000 tona. Time bi, kaže, bila obezbjeđena veća robna razmjena kao i otkup domaće proizvodnje. Zajednička komisija Narodne skupštine i Vijeća naroda Republike Srpske nije postigla dogovor ni o jednom od pitanja za koje je klub Bošnjaka u Vijeću naroda pokrenuo pitanje vitalnog nacionalnog interesa. Riječ je između ostalog o rebalansu entitetskog budžeta, o eksproprijaciji zemljišta na dijelu trase koridora 5C i dijelu trase autoputa Sarajevo-Beograd-Sarajevo, tako da će one odluke biti upućene na ocjenu ustavnosti Ustavnom sudu Republike Srpske. Dva amandmana smo prihvatili, jedan uopšte nije ispravan, samo jedan nismo prihvatili, ali nema dogovora. Prihvatili smo amandman za povećanje dobrotvornom društvu Merhamet i prihvatili smo amandman za udruženje organizacija civilnih žrtava rata Bošnjaka i Hrvata. Šteta da ova dobra volja Ministarstva financija nije ispoštovana, tako da ono što smo se mogli dogovoriti, to je taj iznos od nekih 80.000 za ta dva amandmana. Bošnjaci nisu htjeli pristati na onaj član 182, mada je rečeno na kojoj stavci se nalazi. Upis učenika u srednje škole u Republici Srpskoj počeo je danas i, kako je ranije pojasnila Natalija Trivić, ministar prosvjete i kulture Republike Srpske, upis će biti obavljen redovno uz propisane mjere Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Također je dodala da će učenici koji upišu u deficitarna zanimanja imati stipendiju u iznosu od 100 maraka. Prijem dokumenata za upis učenika u srednje četvorogodišnje škole počinje danas 15. juna, a završava se sutra 16. juna za učenike koji imaju 60 i više bodova. Rezultati upisa bit će objavljeni u četvrtak 18. juna do 10 časova na oglasnoj tabli škole. U kantonu Sarajevo je počeo online upis u srednje škole i trajeće 7 dana. Sedmicu ranije u ovom kantonu počeo je upis na visokoškolske ustanove i trajeće mjesec dana. Učenice u kantonu Sarajevo od jutros mogu online izabrati u koju će se srednju školu upisati. Međutim, zbog velike zainteresiranosti postoje određeni problemi sa sistemom. Od jutros kada su ove usluge i ovaj servis pušteni u rad, naišli smo na veliku navalu zahtjeva, tako da se u ovom trenutku smo se susreli sa nekim problemima koji će, nadamo se, biti riješeni do kraja dana.
Učenici koji upisuju srednju školu online imaju tri izbora. U zavisnosti od prethodnog uspjeha bit će pozicionirani na listi. Ukoliko na osnovu svojih bodova ne zadovolje potrebne kriterije da se upišu na svoj prvi izbor, onda ih sistem automatski prebacuje na njihov drugi izbor i ako i to ne bude slučaj, onda idu na treći izbor. Ukoliko se ne završe ni na jednoj od te tri liste, onda će se upisati u drugom konkursnom roku. Drugi upisni rok za srednje škole u kantonu Sarajevo je od 25. do 29. juna. Bitno je spomenuti da je učenicima omogućeno da u dva navrata mogu promijeniti prvi izbor. Više informacija kao i broj telefona za sve nedoumice roditelji mogu dobiti na stranici Univerzitetskog teleinformatičkog centra. U Banja Luci od danas za oko 10% povećan broj polazaka u javnom, gradskom i prigradskom prevozu. U gradskoj upravi navode da je povećanje broja polazaka uslovljeno povećanom privrednom aktivnošću na području grada, ali da se prati i epidemiološka situacija. Od 25. maja javni prevoz putnika u Banja Luci odvija se redukovanim ljetnim režimom redova vožnje. Oko 800 polazaka u gradskom i 200 u prigradskom saobraćaju od danas je prošireno na još 110 polazaka, no korisnici gradskog prevoza žale se na duga čekanja. Ja dugo čekam 13, kad je slaba, pa nije još dovoljno polazaka. Još nije dovoljno. Čekam je 40 minuta. Još je totalno. Idem daleko na posao, do Laktaša i stvarno rijetko idu. Gradski i tamo baš nije kao prije. Iz Odjeljenja za saobraćaj i puteve navode da broj polazaka usklađuju sa povećanom privrednom aktivnosti na području grada i epidemiološkom situacijom. Poštovane su i sugestije građana. Najavljuju da će se situacija i dalje pratiti te shodno potrebama postepeno povećavati broj polazaka. Ukupno su u funkciji 21 gradsko-prigradska linija i 32 ove linije na ruralnom području. Znači, suština je u tome da ovo nije definitivno, mi pratimo situaciju i dalje i ukoliko bilo potrebe pojačavamo broj polazaka, to se naročito odnosi na ove jutarnje polaske i popodnevne časove u takozvanim špicama kad ljudi idu na posao i vraćaju se s posla. Broj polazaka javnog prevoza na području Banja Luke trenutno je oko 80% od uobičajenog ljetnog režima saobraćanja. Iako je ukinuta mjera koja je ograničavala na 50% popunjenost autobusa, broj putnika je, navode u gradskoj upravi, i dalje znatno manji nego ranije. Prema podacima Poreske uprave Federacije, stvarna dugovanja GRAS-a iznose oko 92 miliona maraka po osnovu glavnice i 39 miliona kamata. Resorno ministarstvo trebalo bi podnijeti inicijativu za održavanje sastanka sa premijerom Federacije, Željeznicama Federacije i rudnicima uglja koji su, pored GRAS-a, najveći dužnici u Federaciji Bosne i Hercegovine, kako bi se pokušalo doći do modela za rješavanje najvećih poreskih dugovanja državnih firmi. To je rezultat sastanka vlasti kantona Sarajevo i direktora Federalne poreske uprave. Zakon o djelimičnom oprostu duga na federalnom nivou mogao bi ponuditi moguća rješenja. Ugostitelji u Bijeljini u narednom periodu mogu da računaju na određene olakšice. Kako je rečeno, nakon sastanka sa predstavnicima gradske uprave, osim olakšica, plan je da ovog ljeta budu organizovane nove manifestacije da bi privukli veći broj turista i nadoknadili štetu prouzrokovanu pandemijom koronavirusa. Bijeljinski ugostitelji ove godine mogu da računaju na nižu cijenu zakupa ljetnjih bašti i umanjenje pojedinih taksi. Kako su nakon sastanka sa gradskim vlastima istakli ugostitelji, pred njima je teška godina, ali su optimisti. To je smanjenje zakupa ispred lokala, javnih površina i sve. Vidim da su većina zadovoljni za 80%, koliko sam shvatio, od 1. juna do 1. januara. Mi smo odlučili da njima zakupe naših prostora i takse za bašte, za zauzeće javnih površina smanjimo na 80%, a zakup za kioske i tezge smanjimo za 50%. Uz to, plan je da ovog ljeta budu organizovane manifestacije i mini koncerti kako bi privukli što veći broj posjetilaca. Radi se o zatvaranju ulica gdje se nalaze ugostiteljski objekti na jedan dan, to jeste jedna večer. U toku te večeri bi se u toj ulici odvijale neke manifestacije, od rock and roll koncerata, pozorišnih predstava za djecu, za odrasle,
do nekih sadržaja koji bi možda tek smislili u hodu. Pomoć očekuju i prevoznici i turističke agencije. Poslali smo pitanje, pa očekujemo valjda će grad obezbijeti adekvatan odgovor u narednom periodu. Konačno ćemo valjda razgovarati o pitanju prevoza, o pitanju gradskog prevoza, o pitanju jednostavno pomoći prevoznicima do kraja godine. Novitet je i da Bijeljina do kraja mjeseca, kako je najavljeno, ponovo dobija turistički voz koji će se obraćati kroz grad i ove godine biti besplatan za sve građane. Ministarstvo trgovine i turizma Republike Srpske raspisalo je javni poziv za podnošenje prijave za dodjelu turističkog vaučera. Pravo prijave ima svaki građanin Republike Srpske koji je punoljetan, ima prijavljeno mjesto prebivališta u Republici Srpskoj i rezervisan smještaj kod ugostitelja koji ispunjavaju uslove za realizaciju šeme dodjele vaučera. Vaučer u iznosu od 100 maraka može da bude iskorišćen u periodu od 15. juna do 15. novembra 2020. godine. Prijava za vaučer dostavlja se ministarstvu na obrascu u štampanom obliku koji može da se preuzme na internet stranici ministarstva i koji može da bude dostavljen poštanskim putem ili popunjavanjem obrasca prijave putem elektronske aplikacije. Rok za podnošenje prijave ističe 10. novembra 2020. godine. Omiljeno šetalište u Banja Luci, poznatije kao Gospodska ulica, krasi nova instalacija. Poslije raznobojnih kišobrana, citata poznatih pisaca, zvjezdanog neba i crvenih balona, ulica Veselina Masleše dobila je ovaj zanimljiv izgled. Na platnima koja su postavljena iznad Gospodske ulice su slova koja ispisuju naziv grada na Vrbasu Banja Luka. Instalaciju radio Design Studio Bunker. To bi bilo sve u regionalnom dnevniku. Hvala vam na pažnji i doviđenja.